Kod dve osobe sa područja Lučana potvrđeno je prisustvo koronavirusa i one su u stabilnom stanju, saopšteno je danas iz te lokalne samouprave, prenosi agencija MNA. Jedan oboleli se nalazi u zdravstvenom centru Kragujevac, dok se drugo lice leči u Čačanskoj bolnici. U samoizolaciji je 101 lice i radi se o osobama koje su bile u neposrednom kontaktu sa zaraženima ili onima koji su bili u inostranstvu, poslovno ili turistički. Načelnik štaba za vanredne situacije Zoran Vučićević navodi da je opština Lučani od samog uvođenja vanrednog stanja organizovala rad javnih preduzeća, opštinske uprave, kao i drugih ustanova kako bi se što kvalitetnije obavljale sve mere u cilju zaštite građana od invazivne infekcije. Na terenu radi oko 40 zaposlenih u javno-komunalnom preduzeću Komunalac, 15 radnika u javno-komunalnom preduzeću Dragačevo putevi, 25 u opštinskoj upravi, kao i 20 zaposlenih u drugim ustanovama, a na raspolaganju je oko 30 volontera koji su se javili da pomognu. Kol centar opštine radi svakoga dana od 7 do 16 sati i prima sve pozive građana u dostavi osnovnih životnih namirnica i lekova. Komunalac je danas ponovo izvršio prskanje svih stambenih zgrada dezinfekcionim sredstvom natrijum hipohloritom. Dezinfikovane su i sve ustanove u kojima je često prisustvo građana, i to dom zdravlja, vrtić, apoteke, policijska stanica, benzinske pumpe, prostor ispred trgovinskih objekata, rekao je Vučićević. Prema njegovim rečima, operativni tim za socijalno ugroženo stanovništvo obilazi najugroženije po zahtjevima građana i prema prioritetima, obezbeđujući najneophodnije namirnice za socijalno najugroženije. Isporuka električne energije, toplotne energije i vode za piće za naše stanovništvo je redovna i za sada bez ikakvog zastoja, zaključio je Vučićević.